Talas jakih vrućina zahvatio je i naše prostore. Najtopliji grad danas bio je Mostar, gdje je izmjeren 41 stepen. Zbog ekstremno visokih temperatura na snazi je narančasto upozorenje. Sindikat radnika građevinarstva ponovo je uputio apel poslodavcima da radnicima preraspodijele radno vrijeme. Ovako je danas u podne izgledao centar Banja Luke. Iako je temperatura u tim trenucima dostigla 36. podjeljak, u centru grada gdje se trenutno izvode radovi bila je mnogo više. Građevinci, komunalci i ostali radnici koji rade na otvorenom svakodnevno su izloženi riziku od toplotnog udara, sunčanice i opekotina. Međutim, ni sve ovo kako se čini poslodavcima nije razlog za preraspodjelu radnog vremena. Nažalost, zakonom o radu niti bilo kojim drugim zakonom nije uređena ta oblast, tako da smatramo da apeli apsolutno ne donose nikakve rezultate. Evo vidimo i za nas da ljudi rade, temperatura je već jako visoka. Apel na poslodavce da preraspodjelom radnog vremena zaštite radnike koji ljeti rade na otvorenom upućuju iz Inspektorata Republike Srpske. Također ističu da pitanje rada na otvorenom nije zakonski precizno definisano. Također nije propisano ni pri kojim bi mikroklimatskim uslovima poslodavci trebali obustaviti radove jer postoji opasnost po život i zdravlje radnika. A zdravlje radnika koji rade na otvorenom itekako bi moglo biti ugroženo jer nas i narednih dana očekuju visoke temperature. Spas nam neće donijeti ni noćni sati jer već nekoliko dana imamo i tropske noći. Do kraja ove sedmice su temperature će biti jako visoke, dosta visoke, već su krenule i tropske noći. Kad kažem tropske noći, temperature ne padaju noću ispod 20 stepeni. I najvjerovatnije će u Banju Luci biti najtopliji jun od kada imamo sistematska merenja. Trenutno je blizu da obori rekord, ali još ova 2-3 dana imamo merenja sa veoma visokim temperaturama. Dakle, ceo jun dosta topo, znatno topliji od proseka kao jul. Talasi tropskih vrućina direktne su posljedice klimatskih promjena, upozoravaju klimatolozi. Posljednjih 6 godina na našem području najtoplije su u istoriji, a taj trend će biti nastavljen. Tek nas čekaju sigurno baš još 2 ili 3 talasa tokom jula i augusta. To je ono što klimatski modeli ukazuju i klimatski scenari. Znači, za ovaj region Južne Evrope gdje se i nalazi Republika Srpska. Prognoze pokazuju da će ovo ljeto biti veoma toplo, uz malu količinu padavina. Upravo zato je apel ljekara da se unose veće količine tečnosti, raslade prostorije u kojima se boravi, ali i izbjegava boravak na otvorenom u najtoplijem dijelu dana. Međutim, da li će ove preporuke moći svi da ispoštuju?